U današnjem videu želim da vam pokažem kako da kreirate ISO file za Windows 11, tako da možete da upgradeujete Windows 10 na 11, čak i ako PC koji nadograđujete ne zadovoljava minimalne kriterijume za samu instalaciju. Primjera radi TPM, Security Boot, malo memorije ili slab procesor. Prvi korak je skinuti i ekstrahovati Media Creation Tool sa GitHuba. Otvorit ćemo web browser i otići ćemo na GitHub, link je u opisu. Kliknut ćemo na Media Creation Tool BAT, zatim ćemo sa desne strane ići na Code, Download zip. Nakon što je file skinut, otići ćemo u folder Downloads, ići ćemo na taj file Extract here, otvoriti ekstratovan folder i pokrenuti Media Creation Tool. Nakon toga, izabrat ćemo opciju 11 koja označava da je to Windows 11. Odmah nakon toga imat ćemo opciju Auto ISO, to je da preuzmemo ISO file ili samu instalaciju na našem računaru. Sam proces ima da potraje, tako da ćemo ovaj deo ubrzati. 2 hours later. Kada je skripta završila, kliknemo bilo koje dugme na tastaturi i nakon toga sam Windows je skinut na lokaciji Downloads. Windows ISO file je snimljen u folderu Media Creation Tool i u folderu Media Creation Tool vidjet ćemo novi zip file, to je Windows 11 koji zauzima 4,22 GB. Ići ćemo desni klik na njega, Extract to Consumer folder, Two hours later. Kada je file ekstratovan, ući ćemo u folder i bukvalno Windows je spreman za instalaciju. Uporedit ćemo ovaj Windows sa originalnim koji je skinut sa Microsofta, koji nije editovan, to je ovaj ovde. Trebalo bi da izbaci da ovaj moj trenutni kompjuter ne podržava Windows 11 iz nekih razloga, da li je procesor, TPM ili ne znam ni ja, RAM memorija, nebitno. Ako idemo next, checking your PC, ovde on radi tu proveru. I trebalo bi sada da mi ne dozvoli da ide dalje. Da, kao što sam je rekao. This PC doesn't currently meet Windows 11 system requirements. Tako da, iz ovih razloga ja trenutno ne mogu da instaliram Windows. Ali sa ovim toolom koji sam vam pokazao sada, on će to da bypassuje. Znači, to je ovaj ovde deo. U ovom slučaju mogu bukvalno i da izaberem da proveri update što je rekomendovano. I ako idem opet next, da će onda vidi da li postoji neki update, ako postoji ima da preuzme i nakon toga trebalo bi da me pusti dalje da radim samu instalaciju Windowsa. Naravno, vi od ovog fajla možete napraviti i preko Rufusa bootabilan USB. I kao što vidite, pustio me je dalje sa samom instalacijom. Pošto ja trenutno ne želim da imam kod sebe na kompjuteru Windows 11, nećemo ići dalje sa procesom. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Ne zaboravite da lajkujete i zapratite. Hvala na podršci. Vidimo se u sljedećem videu.